U budžetu grada Loznica za 2021. godinu planirano je 400 miliona dinara za putnu infrastrukturu. U prethodnom periodu izgrađeno je i rekonstruisano više od 70 km ulica i puteva. Cilj nam je da u narednoj godini rehabilitujemo gradske ulice, kao i da asfalt stigne u svako naše selo. Loznica i u 2021. godini nastavlja sa snažnim razvojem putne infrastrukture. Nastavljamo zajedno da Loznica bude po tvojoj meri.